Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik na programu radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku vesti dana. Čelnici Novog Pazara posetili dijasporu u Luksemburgu. Unapređenje saradnje i potencijalno ulaganje u Novi Pazar bile glavne teme sastanka sa privrednicima u dijaspori. U toku radovi na sanaciji slivničke rešetke na raskrsnici ulica Veljka Vlahovića i 1. maja. Za saobraćaj zatvoren samo deo Prvomajske ulice. Radovi na uređenju javnih površina odvijaju se planiranom dinamikom, ocenio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prilikom obilaska novo izgrađenog platoa kod zgrade Jezero. Posle tri poraza na startu prvenstva, odbojkaški klub Novi Pazar sporazumno raskinuo saradnju sa trenerom Goranom Ilićem. U utorak i dalje sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 26 stepeni. Dubai apartmani u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina poseduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat poseduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai apartmani u Novom Pazaru. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Kako grad Novi Pazar može pomoći dijaspori i na koji način dijaspora može uložiti u svoj rodni kraj, bile su najznačajnije teme 6. po redu druženja sa dijasporom koje je održano u Luksemburgu. Sa privrednicima koji decenijama žive u ovom delu Evrope razgovarali su gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, narodni poslanik Muamer Bačevac i predsednik Kancelarije za dijasporu Muzafer Dragolovčanin. Delegacija Novog Pazara posetila je i mnoge privrednike kao i tamošnji fudbalski klub BBM Sandžak koji se takmiči u Superligi Luksemburga, čiji je vlasnik Sandžaklija, veliki sportski entuzijasta i uspešan privrednik Mersad Dragolovčanin, koji je bio i domaćin našoj delegaciji. Priču iz Luksemburga donosi Galib Gicić. Novi Pazar, Sjenica i Tutin posredstvom Novopazarske kancelarije za dijasporu već duže vrijeme vrijedno rade, kako bi se opšte stanje u lokalu i zemlji popravilo. Sastanci i druženja koja se organizuju širom Evrope za region su od suštinske važnosti, jer se uz pomoć dijaspore rješavaju i oni problemi koji naši ljudi koji žive i rade u inostranstvu uoče. 6. ovakvo druženje je održano i u Luksemburgu, gdje je i odlučeno da se kroz par mjeseci u toj regiji organizuje veliki skup debata i kulturno-umjetnički program. Mladi i vrlo obrazovani ljudi njihov su najveći potencijal koji svojim znanjem i idejama u mnogome mogu pomoći domovini i razvoju Sandžaka. U prilog tome govori i činjenica da godinama rade u tamošnjim ministarstvima, školama i fakultetima, a nezaobilazna stavka su i u sportu Luksemburga. Tokom boravka posjetili smo i tamošnji fudbalski klub BBM Sandžak koji se takmiči u najuticajnijoj fudbalskoj ligi Luksemburga, čiji je vlasnik i ugledni privrednik veliki sportski entuzijasta Mersad Dragolovčanin. Naši ljudi su ovde, idemo veoma uspešni u različitim poslovima, da su veoma cenjeni i ugledni građani Luksemburga. Pored toga što su uspešni u poslu, evo, naš sugrađanin Mersad Dragolovčanin je zaljubljenik i ljubitelj fudbala, je vlasnik fudbalskog kluba koji je u prvoj ligi Luksemburga i na najbolji način promoviše i Sandžak i Novi Pazar. Ovde smo danas u poseti ovom klubu. Veliko je zadovoljstvo biti ovde i gledati ovaj trening, jer upravo
pored posla koji obavljaju upravo, je on najvažnija i sporedna stvar na svijetu, upravo fudbal. I on na ovaj način s ovim klubom najbolji način promoviše naš rodni kraj, Sandžak i Novi Pazar i najbolji, upravo kao smo rekli, sport. Naši ljudi su najbolji ambasadori našeg grada i Sandžaka. Prije utakmice neki igrači su izrazili želju da malo odigraju fudbal sa vama, pa hoćete li im se, kada se isključe kamere, pridružiti? Pa nisam adekvatno vučen, rado bi rodijeću gledati trening i posmatrati utakmicu i se zadovoljstvo navijati za Blue Boys Sandžaka. Jasmin Hodžić je velika nada ovog sandžačkog kluba. U Luksemburgu zajedno sa saigračima ulaže velike napore da BBM Sandžak još više napreduje. Klub je osnovan 2012. Da kažem, naziv kluba tada je bio FC Blue Boys Milenbach. Onda smo mi dodali još FC Blue Boys Milenbach Sandžak. Znači, 2012. osnovan i on je, počeli smo regirani, smo bili u trećoj ligi. Tako da smo počeli iz treće lige i godinama pokušavali smo da što bolje rezultate dostignemo i naravno da se popnemo u drugoj ligi. Tako smo i to 2017-18. godine uspeli da uđemo u drugu ligu i onda zatim u prvoj ligi Luksemburga, znači BŽ ligi. I koliko je sve to vreme bilo teško doći do takvog uspeha? Pa, kako da vam kada, teško je bilo, jer ovde, kažem, trenutno imamo većina stranaca koji igraju, a teško je bilo je teško dovesti dobre igrače u ovaj klub, zato što bili smo u trećoj ligi, tako da dobri igrači koji su, kažem, u prvoj ligi igrali, teško je, izuzetno teško biti bilo dovesti makar jednog dvojicu igrača. Ali mi smo uspeli dva, tri igrača takva naša koji su igrali prvu ligu, imali iskustva van države isto, da dovedemo, tako da smo sa njima, da kažem, zajedno svi i onda, kažem, sa komitetom i upravom koja je tu, kažem, pomogla u svemu tome da ostvarimo takve dobre rezultate. Ovu posjetu organizovala je Kancelarija za dijasporu, koja je otvorena za sve naše građane koji žive i rade širom svijeta i koja će i narednih mjeseci organizovati ovakve sastanke širom Evrope. Radovi na sanaciji slivničke rešetke na raskrsnici ulica Veljka Vlahovića i Prvomajske su počeli. Saobraćaj u Prvomajskoj ulici iz alternativnih pravaca odvija se normalno u skladu sa saobraćajnim projektom i postavljenom vertikalnom saobraćajnom signalizacijom. Zatvoren je samo prilaz iz pravca Veljka Vlahovića. Radovi na raskrsnici ulica 1. maja i Veljka Vlahovića, zbog koji će režim saobraćaja u narednih 20 dana biti izmenjen, započeli su danas. Reč je o radovima na sanaciji slivničke rešetke kišne kanalizacije, koje izvodi javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Novi Pazar. Ispred ovog preduzeća Igor Novović kaže da će radovi trajati kratko, ali zbog neophodnosti učvršćivanja postavljene konstrukcije ulica mora biti zatvorena 20 dana. Jako je bitno napomenuti da smo ovaj period odabrali zato što je u ovom periodu, da kažem, najmanja gustina saobraćaja na pomenutoj raskrsnici. Mogli smo to malo i ranije da uradimo, ali nismo iz razloga što je Novi Pazar bio prepun, znači naših ljudi koji su došli iz inostranstva u toku letnje sezone, zbog toga su ti radovi toliko i odloženi. Znači, u pitanju je rekonstrukcija pomenute slivničke rešetke i moram da naglasim da će radovi na samoj rekonstrukciji, znači građevinski zanatski radovi, trajati 3 ili 4 dana, ali smo morali da zatvorimo ovu raskrsnicu, zapravo ulazak u Promajsku ulicu, iz razloga što beton, znači, mora da prođe 28 dana da bi on postigao svoju maksimalnu jačinu. Mi ćemo se potruditi, ugradit ćemo najsavremenije aditive u taj beton koji će se tu ugrađivati, tako da smo planirali da smanjimo taj rok na 20 dana. Znači, neće radovi kao radovi sami trajati 20 dana, već 3 ili 4 dana, ali da bi se postigla funkcionalnost, da se ne bi desilo da se ponovo, znači, ta rešetka u nekom relativno kratkom roku rasklima i da se, da kažem, da ne služi svrsi, zbog toga smo se odlučili na takvu, znači, izmenu režima saobraćaja do 20 dana u Promajskoj ulici. Napominjem da je samo zatvoren, znači, ulazak
tu Prvomajsku ulicu, da Prvomajska ulica funkcioniše normalno što se saobraćaja tiče. Svaki sporedni, znači ulaz iz bočnih ulica u Prvomajsku ulicu je otvoren i nema potrebe, znači, za dizanje neke prašine i pravljenja pompe od toga. Novović poziva građane da sve probleme komunalne infrastrukture koje rešava javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta prijavljuju upravo ovom preduzeću. Apelujemo još jednom da te probleme koje imate prijavite na 322-380 i dobit ćete odgovor u relativno kratkom periodu. Moram da kažem da recimo služba javne rasvete funkcioniše po tom principu i funkcioniše izuzetno dobro, da bukvalno ne prođe dva ili tri dana od trenutka prijave kvara do intervencije same na terenu. Također, znači, u gradu gde ima oštećenih slivničkih rešetki, možete isto prijaviti na taj broj telefona. Novi Pazar biće bogatiji za 13 uređenih prostora namenjenih za odmor i rekreaciju u blizini stambenih zgrada, ali i u naseljima. U okviru ovog projekta planirano je da se obezbedi oko 200 novih parking mesta. Za poslove uređivanja javnih površina grad Novi Pazar izdvojio je više od 60 miliona dinara, a sve u cilju stvaranja što boljih uslova za život građana, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je prilikom obilaska platoa ispred zgrade Jezero izrazio zadovoljstvo što se radovi u gradu izvode planiranom dinamikom. Prostor oko zgrade Jezero sada je dobio sasvim drugačiju sliku. Završeno je parterno uređenje, a plato će oplemeniti oko 30 sadnica, što će ovom delu grada dati još lepši izgled, što je za stanare koji ovde žive od velikog značaja. Pa ne da smo zadovoljni, mi smo prezadovoljni na zadovoljstvo, znači svih naš meštana kako je bilo, znači Jezero i sve, ovo je sad predobro. Pa kako je bilo ranije, ne znam da ste snimali, mi smo ovde gazili bare, znači to su bili krateri, to su bili garaže, miševi, ne pitajte. Znači, kao neko smetlište je bilo. Naravno da smo zadovoljni s obzirom kako je bilo stanje pre i ranije godina, sad je više nego idealno. Bile su većinom rupe, kad je kiša, kad je sneg, ne bi moglo da se prođe, samim tim bi bila kao i neka deponija, tu se sva što je stavljalo, nije moglo da se prođe. Nama stanarima to dosta znači s obzirom da tu dugo godina živimo i da su doveli ovo u jednoj fazi da već sama zgrada po sebi dobija već neki izgled, da ne kažem neki evropski izgled zgrade, s obzirom kakvo je bilo stanje, sad je više nego idealno. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je sa saradnicima obišao plato oko zgrade Jezero i razgovarao sa stanarima, kaže da je zadovoljan dinamikom izvođenja radova. On očekuje da će svi 13 planiranih lokacija parternog uređenja biti završeno do kraja godine. Grad je za ove radove izdvojio značajna sredstva kako bi građanima bio ulepšan prostor za život. Upravo ovim projektom 13 planirano do kraja godine da se uradi što parkinga, što dečije igrališta, što sportskih centara. U sklopu ovog projekta, zašto je grad izdvojio više od 63 miliona dinara, sa izvođačima smo razgovarali, hvala Bogu, lepo vreme nam ide na ruku, da ćemo do kraja godine uspeti da sva ova planirana igrališta i parking mesta završimo. Dobit će se 240 parking mesta, dobit će se 7 igrališta, jedan sportski centar, tako da će kako u centru grada, ovde od zgrada Jezera, znamo kako je bilo pre, kako je sada, tako i u naseljima kako u centru grada, tako i u prigradskim naseljima. Želimo da u svim delovima grada, kako u centru, poboljšavamo kvalitet života naših sugrađana, da rešimo, znamo da je veliki problem parking mesta u našem gradu, da želimo da imamo što više dečijih igrališta, sportskih terena, tako da radimo sve u tom cilju, tako da ćemo sigurno, ja kažem, biti bogati za 13 ovakvih objekata. Ovim projektom planirano je da se izgradi 7 dečijih igrališta, jedan sportski centar, teretana na otvorenom i uređenje parking prostora. Član gradskog veća, zadužen za poslove zaštite životne sredine, Esad Fazlić, obavio je sastanak sa Tamarom Perunović, pomoćnicom direktora Agencije za zaštitu životne sredine pri Ministarstvu za zaštitu životne sredine,
na temu unapređenja monitoringa kvaliteta vazduha u Novom Pazaru. Na sastanku je postignut dogovor o odobravanju postavljanja stacionarne stanice za merenje kvaliteta vazduha u Novom Pazaru, koje će omogućiti kontinuirano svakodnevno merenje sa područje grada. Sredstva u iznosu od oko 15 miliona dinara su obezbeđena iz budžeta Republike Srbije, a postupak nabavke i postavljanje iste će sprovesti agencija. Dobijanjem automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha, grad Novi Pazar će imati određene podatke na dnevnom nivou koje će omogućiti kreiranje adekvatne politike kvaliteta vazduha i zaštite životne sredine uopšte. Na ovaj način grad neće imati potrebu za vršenjem povremenih sezonskih merenja vazduha za koje je izdvajao određena finansijska sredstva u prethodnom periodu. Sjedinjene Američke Države i Turska postigli su dogovor o petodnevnom prekidu turske ofanzive u Severnoj Siriji da bi se omogućilo povlačenje kurdskih boraca iz pograničnog područja. Brojni svetski mediji izveštavaju da se ovaj dogovor krši na obe strane, a kakva je trenutno situacija za radioteleviziju Novi Pazar izveštava Jusuf Emin, koji je razgovarao sa stanovnicima pograničnih područja. Nikad nismo hteli da živimo blizu njih. Nažalost, nismo mogli da uradimo ništa. Ja sam zadovoljan što su oružane snage Turske i nacionalna sirijska vojska zajedno u operaciji Izvor mira. Čak mislim i da su zakasnili. Nije lepo da živite blizu granice gde možete da vidite vašim očima da preko puta vas stoje teroristi. Mi smo uvek mislili da imamo veliko bogatstvo što nam je ovde granica. Pre nekoliko dana, kad su turske oružane snage ušle u Tel Abijad, terorističke separatističke ekipe PKK bombardovale su nas. U ovoj ulici palo je skoro 8 granata. Zahvaljujući snagama Turske, spaseni smo opet. Nadam se da će biti završena operacija i mi ćemo posle nekoliko godina da živimo ovde u miru. Ja sam jedan star čovek koji ima 89 godina i želim da budem vojnik. Želim da spasem svoju državu. Kad su nas teroristi bombardovali, bio sam u svojoj prodavnici i radio. Oko 7-8 bombi palo je u našoj ulici. Znam da je dvoje civila poginulo. Ja sam Arapin poreklom, ali mi je drago da živim ovde pod turskom zastavom. Ovde uglavnom žive Arapi i Kurdi, ali kao što vidite, na svakom prozoru stoji turska zastava. Ako imate mogućnost da pređete granicu, vidjet ćete kako su narodi zahvalni što su oružane snage Turske i Sirijska nacionalna vojska čistili region od terorista. Želim da se zahvalim turskim oruženim snagama koje veoma uspešno sprovode operaciju Izvor mira. Nije lako kad živiš sa teroristima, a mi smo odmah ovde do graničnog prelaza. Čak pre nekoliko dana kada su bombardovali terorističke organizacije, jedna granata udarila je u moju kuću. Turska oružana armija uvek spasava sirijske građane, pa su samo iščistili i uništili terorističku ekipu. Turske oružene snage sa Sjedinjenih američke države poštuju ugovor što su uradili u Ankare 17. oktobra. Nakon ovog ugovora, turske oružene snage i dalje pravu nekolike antiterorističke operacije u Resulajnu. Iza nas odmah stoji grad Resulajn, pogranički grad Sirije i od sinoć nastavljaju turske oružene snage da čistu terorističke ekipe iz Resulajna. Na isto vreme, nakon ovog ugovora, turske oružene snage sa američke snage i sirijska nacionalna vojska uzimaju oružje od teroristi i uništavaju.
operacija Izvor mira, danas je treći dan. U okviru ovom ugovor 120 sata su dali turske oružene snage i sirijske nacionalne vojske da terorističke ekipe povlačaju od ovog regiona. Danas su napadovali terorističke separatističke ekipe turske oružene snage. Jedan vojnik od turske strane poginuo život. Jusuf Emin, televizija Novi Pazar, sirijska granica. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za septembar 2019. godine, utorak 22. oktobra, a da će privremenu novčanu naknadu za septembar 2019. licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatiti u srijedu 23. oktobra tekuće godine. O nezdravoj i nepravilnoj ishrani u posljednje vrijeme govori se dosta, nekako učestalije tokom oktobra, mjeseca koji je posvećen zdravoj ishrani. Stručnjaci kažu da bi najveća prijetnja zdravlju ljudi tokom narednih 20 godina mogla da bude loša ishrana koja za stanovništvo planete predstavlja veću opasnost od alkohola, droge i cigareta zajedno. Istraživači za poljoprivredu i ishranu smatraju da je nekvalitetna ishrana najveći krivac za nastanak bolesti širom sveta. Zbog toga će zemlje u razvoju biti pogođene posljedicama kao što su povećanje broja obolelih od srčanih bolesti, kancera, infarkta i dijabetesa. Zato lekari, naročito pedijatri, apeluju na roditelje da uvode zdravu ishranu deci još od najranijeg doba, kako bi kasnije stekli naviku da se tako stalno hrane. Treba shvatiti da jedno malo dijete će sutra biti čovjek, tako da sve neke nepravilnosti koje se dešavaju u prvim godinama života, da li je to preškolski dio ili školski uzrast, važno je. Preporuke su, znači, uzimanje tri obroka, dve užine, smanjiti količinu belih peciva, smanjiti količinu masti, unositi što više voća i povrća. Primećujemo da deca mnogo sede ispred u zatvorenom prostoru, samim tim ograničavaju pokrete, uzimaju grickalice u toku gledanja neke emisije ili radom za kompjuterom. Deca koje se nezdravo hrane, prvo u tom preškolskom uzrastu imamo anemiju. Šta je anemija? Znamo da je to malokrvnost, nedovoljni unos mesa, žumanceta, lisnetog voća i povrća i onda prvo se srećemo u tom preškolskom uzrastu sa anemijom. Da bi u školskom uzrastu kasnije došlo do gojaznosti dece i ta anemija naravno može i da se desi u tom periodu života, pa imamo gojaznost baš zbog onog ograničenog pokreta, sedenje ispred TV-a. Da bi posle 18. godine, pošto smo rekli da to isto dijete jednog dana postaje čovjek, mi imamo drugi problem. Kardiovaskularne poremećaje, postoji veća incidencija za pojavu dijabetesa, oboljenje kardiovaskularnog sistema, znači da li je problem sa visokim krvnim pritiskom, povećanje količine masti organizma, stvaranje holesterola, nezdravih tih masnih naslaga u arterijama i samim tim onda to dovodi do neke druge stvari. Doktorka Đerković kaže da na našem području upravo zbog nezdrave i nepravilne ishrane ima veliki broj evidentirane gojazne dece koja imaju već ozbiljnih zdravstvenih problema. Savjetuje im da se u njihovim rančevima pored knjiga nađe i kutija u kojoj će biti spakovana jedna jabuka ili banana, šargarepa, parče crnog hleba, a da ne posežu za brzom hranom sa roštilja što nažalost i rade. Još jednom je apelovala na roditelje da su oni ti koji mogu uticati na zdravlje svoje dece. U organizaciji Udruženja književnih prevodilaca Srbije, a uz podršku Ministarstva kulture i informisanja u Beogradu su održani 44. Beogradski prevodilački susreti. Na ovogodišnjim susretima učestvovao je veliki broj prevodilaca iz zemlje i inostranstva,
a centralna tema susreta bila je književno delo novopazarskog autora Enesa Halilovića. Za njega je to bilo dragoceno iskustvo, jer, kako ističe Halilović, prevodioci su važni za književnost i predstavljaju mostove među jezicima i narodima. A ja sam imao priliku da dam neke sugestije na težišne tačke mojih dijela, naročito kada su stihovi u pitanju, ali i proza. Također sam govorio o nekim svojim stavovima, naročito o onome što sam u delima imao kao, da podcrtam, kao autopoetičke stavove ili kao fakte na koje sam želeo da ukažem. Njihova radionica, prevodilačka radionica, je veoma interesantna jer oni istovremeno prevode iste naslove, ista dela, iste stihove i onda ih upoređuju na taj način što vide kako se određene reči ili stihovi ili pojmovi ponašaju u različitim jezicima, što je jako bitno kada su u pitanju srodni jezici, u ovom slučaju, na primjer, romanski jezici ili slovenski jezici. Imao sam prilike da slušam kako zvuče moja dela na tim jezicima, što je za mene jedno posebno iskustvo, pa i na onim jezicima gdje do sada nisam prevođen. A posebna mi je bila čast što su i na klasični jezik, na latinski jezik, prevedeni neki moji stihovi, tako da je to za mene bilo veoma važno kada vidim interesovanje tih prevodilaca. Prevodioci su mnogo važni za književnost, jer oni su mostovi među jezicima i među narodima. Vreme za sport. Miljane, bogat sportski blok i ovog ponedeljka. Ipak odbojka u fokusu. Da, odbojka zato što je bilo nekih novina i danas. Naime, odbojkaški klub Novi Pazar sporazumno je raskinuo saradnju sa trenerom Goranom Ilićem. Rečeno danas u tom superligašu, Pazarci su prethodno u meču trećeg kola Superligi maksimalnim rezultatom poraženi u Sjenici od subotičkog Spartaka. U trofejnom kolektivu navode da je posle tri poraza na startu prvenstva morala da usledi reakcija za koju veruju da će razdrmati ekipu. Dodaje se da Novopazarci intenzivno tragaju za novim strategom i da će ubrzo biti poznato ko će naslediti Ilića, kao i da će treninge do tada voditi član stručnog štaba Almir Rugovac. Novi Pazar je prethodno poražen od subotičkog Spartaka sa 0-3, po setovima 21-25, 24-26 i 20-25 u utakmici trećeg kola Superlige. Posle sati 21 minuta igre u hali sportova u Sjenici, goste je do triumfa predvodio Nemanja Jungić sa 13 poena, a pratio ga je bivši igrač Novog Pazara Marko Radosavljević sa 11. S druge strane, jedini sa dvocifrenim učinkom u domaćoj ekipi bio je Hamza Uafi sa 14 poena. Spartak je četvrti na tabeli sa 2 pobjede i porazom, dok je Novi Pazar posljednji sa 3 neuspeha. Novopazarci će u četvrtom kolu gostovati ekipi Niša, a Subotičani će dočekati tim mladog radnika iz Požarevca. Pre toga, pazarski odbojkaši će već za 3 dana, četvrtak, u utakmici osmine finala Kupa Srbije, dočekati ekipu Spartaka iz Lige. Košarkaši Novog Pazara savladali su Vršcu istoimenog domaćina sa 89-77 po četvrtinama 20-26, 25-20, 20-14 i 24-17 u meču trećeg kola Košarkaške Lige Srbije. U Vršačkom centru Milenijum najzaslužniji za pobjedu gostiju, koja je kreirana u drugom poluvremenu posle nešto sporijeg otvaranja, bili su Nikola Korać sa 25, Aleksandar Todorović sa 23 i Milan Vulić sa 13 poena. Najefikasniji kod Vršćana bili su John Vasar i Gabriel Bilersa po 17 poena. Miloš Dimić i Nikola Ćirković upisali su po 13, a Vanja Gazibegović 12 poena. Novi Pazar i Vršac imaju po 2 pobjede i poraza, nalaze se u grupi timova klasiranih između 3. i 7. mesta na tabeli. Pazar će u narednom kolu dočekati Kolubaru iz Lazarevca, dok će Vršac gostovati Novosadskoj Vojvodini. Rukometaši Dinama savladali su u Pančevu ekipu Novog Pazara sa 28-27, na poluvremenu je bilo 15-14 za domaćina u derbi meču 6. kola elitne Arkus lige. Rivali su se smenjivali u vođstvu, da bi Dinamo u 40. minutu poveo sa 20-16, posle čega su gosti zaigrali bolje i u 54. minutu stigli do prednosti od 25-24. Tim iz Pančeva je u finišu iskoristio nepreciznosti u napadu nekompletnih Pazaraca i upisao minimalnu pobedu. Domaćina su predvodili igrač utakmice Ivan Dimitrijević i Miloš Baruđić sa po 7 golova, a pratili su ih 4-struki strelci Miloš Savić i Miloš Kostadinović.
Na drugoj strani Aleksa Milošević postigao je 8, Pavle Banduka 7, Veljko Davidović 5, a Zlatko Rakić 4 gola za Novi Pazar, koji je nastupio bez povređenog Dobrivoja Markovića i bolesnog Petra Žujovića. Dinamo je lider takmičenja sa 10 bodova, dok je Novi Pazar treći, ima 8 bodova. Pazar će u 7. kolu dočekati Kikindu, a Dinamo će gostovati Leskovačkoj Dubočici 54. Klub malog fudbala Crvena zvezda pobedio u Beogradu ekipu Novog Pazara sa 4-1 u derbi utakmici 5. kola prve futsal lige. Pazar će u narednom kolu biti domaćin niškom Wintersportu, dok će crveno-beli gostovati gradskom rivalu Fonu. Sigurno da je na krajnji rezultat i tekako uticalo brzo vođstvo domaćina, s obzirom da je doskorašnji adut ekonomca, Brazilac Tales de Mata Feitosa, pogodio mrežu Mirza Hotović u prvom minutu. Do odmora precizan je bio i Stefan Stanojević, koji je u 14. minutu povisio na 2-0. Silno pojačani Beograđani su preko još jednog bivšeg asa ekonomca i legende domaćeg futsala Marka Perića u 26. minutu stigli do prednosti od 3-0. A samo minut kasnije Novajlo iz Fona, državni reprezentativac Strahinja Petrov, povisio je na 4-0. Do kraja Četa Marka Gavrilovića, igrajući bez golmana, stiglo do utešnog pogotka koji u 31. minutu postigao Dejan Jovanović. Fon je lider prvenstva sa 13 bodova, a slede Crvena zvezda, Niški, Wintersport i Novi Pazar sa po 12, s tim što crveno-beli imaju utakmicu manje. Odličnu igru prikazali su fudbaleri Novog Pazara. U sjajnom ambijentu na gradskom stadionu izabranici Darka Tešovića savladali su ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca sa 2-1 utakmici 15. kola Prve lige Srbije. Domaćin je bio bolji rival u prvih 45 minuta. Neke neiskorišćene prilike iz tog dela utakmice momci u plavim dresovima naplatili su početkom nastavka. Najbolji pojedinac derbija, Enver Alivodić, napravio je veliki posao. Usledio je šut koji je golman Gornje Milanovčana Milan Jelovac kratko odbio, ali na njegovu nesreću samo do Piloša Đokića, koji je svojim drugim golom u sezoni u 51. minutu doneo zasluženu prednost Novopazarcima. U momentima kada je najmanje ličilo da bi Metalac mogao do izjednačenja, zatresla se mreža Dalibora Divca. Priseban iz neposredne blizine bio je svojevremeno član mlađih novopazarskih selekcija Nikola Grbović. Igrao se 60. minut. Dobra partija Novog Pazara nije ostala nenagrađena. Akciju Alivodića i Denisa Biševca, koji je lepo centrirao, završio je u 72. minutu Ali Scott na oduševljenje oko 4.500 gledalaca na gradskom stadionu. Čestito bi naravno mojim igračima, čestito bi navijačima koji su bili fenomenalni i koji su svake utakmice sve u većem broju, ali mislim da je to i rezultat i ovo što pružaju ovi igrači Novog Pazara. Na kraju krajeva i protivnik kada dođe ovde i kad hoće da igra fudbal kao Metalac, onda je to lepota i mislim da večeras niko nije otišao razočaran, naravno sem navijača i igrača Metalca, jer su izgubili, ali igrali su onoliko koliko smo im i dozvolili. Golovi koji su došli neću da komentarišem, to su stvari na koje smo dosta pričali, u stvari o kojima smo dosta pričali, koje su došle kroz organizovani napad, koje su došle po boku, dobro popunjeni prostor i česte im nezasluženo pobjede. Metalac je drugi na tabeli sa 26 bodova, koliko su osvojili i vodeći Grafičar, odnosno Novosadski Kabel, dok četvrtoplasirani Novi Pazar ima bod manje. Pazarci će u narednom kolu dočekati ekipu Beogradskog Sinđelića, a tim iz Gornjeg Milanovca će gostovati Zemun. Atletičari i atletičarke Novog Pazara imali su uspešan nastup na trećem ovosezonskom krosu RTS-u u Zaječaru. U tom ritmu nastavili su i na uličnoj trci oslobođenja grada Beograda. Teodora Simović pobedila je u glavnoj ženskoj trci na 3 km na krosu RTS-u u Zaječaru, gde su mlade Sajma Murić, Meira Mehmedović i Lenka Nikolić zauzele 4., 5. i 6. mesto, dok je Elzan Bibić bio trećeplasirani senior na 5 km. Od novopazarskih osnovaca pobede su ostvarili Džemal Hasanović u trci učenika 8. razreda na 1000 metara, Samet Hadžić kod 6. razreda i Ahmet Hasanović 5. razred na 500 metara, te Belma Kolašinac iz 3. razreda i godinu mlađa Sajda Mušović na 400 metara. Treća mesta pripala su Kabiru Zilkiću u konkurenciji 7. razreda na 1 km, Kajdu Koci iz 3. razreda na 400 metara i Neiri Brahić, učenici 6. razreda na 800 metara, gde je Jana Belić bila četvrta. Sajma Mušović je kod učenice 5. razreda zauzela 5. mesto na deonici od 800 metara. Teodora Simović bila je najbrža i na trasi od 5 km na 68. uličnoj trci oslobođenja grada Beograda. Od mlađih novopazaraca Samet Hadžić bio je prvi, a Kabir Zilkić drugi kod mlađih pionira na 1000 metara, dok je Džemal Hasanović zauzeo 6. mesto u trci pionira na 1500 metara.
Novi Pazar je dobio još jednu teretanu na otvorenom ovog puta na Borićima na putu prema Đurđevim stupovima. Osim toga, uređen je i deo trim staze. Novopazarske sportistkinje imale su priliku da koriste nove sadržaje na Borićima. Članice ženske odbojkaške ekipe, koje se takmiče u zapadnoj grupi druge lige, jer kometašice od ove sezone aktivne u prvoj ligi Zapad, oprobale su se na spravama, ali i odradile lagani trkački trening na trim stazi. Svedoci smo brojnih radova koji se izvode na polju sportske infrastrukture u kontinuitetu u poslednje vrijeme. Danas smo u sportskom centru Borići, gde prezentujemo novu teretanu na otvorenom. Također smo odradili još jedan deo dužine trim staze i pridodali već postojećoj trim stazi koja se koristi već dugo vremena. Želim da apelujem na sve naše sugrađane, sportiste i rekreativce da što češće obilaze ovaj predeo i iskoriste ovaj bogati sadržaj koji imamo kod nas u Novom Pazaru. Mehmedović je uputio jedan važan apel, a tiče se ekologije. Iskoristio bih priliku da zamolim sve naše sugrađane kada koriste ovaj naš ovdje sportski kompleks koji je u izuzetnoj prirodi, da ne bacaju smeće i da čuvaju ovo bogatstvo koje posjedujemo. I završavamo plivanjem. Članovi Delfina 2007 osvojili su 20 medalja na međunarodnom mitingu Kragujevački oktobar. O pojedinačnim dostignućima mladih novopazarskih plivača, ali i još nekim sportskim aktuelnostima, opširnije u večerašnjem Screen Sportu. Miholjsko leto se nastavlja i narednih dana u utorak u Novom Pazaru sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura 26 stepeni. Jutro na Novom Pazaru biće vedro i sveže uz temperaturu od 14 stepeni. Tokom dana porast temperature, a maksimalna dnevna dostići će 26 podeljak Celzijusove skale. Hidrometeorološki zavod upozorio je da će u ovom delu Srbije biti na snazi žuti meteoalarm, kao i da će UV zračenje biti visoko za ovo doba godine, pa se ne predlaže duži boravak na suncu od 11 do 17 sati. Lepo vreme nastavit će se i narednih dana. Vesti dana i na kraju dnevnika. Čelnici Novog Pazara posetili dijasporu u Luksemburgu. Unapređenje saradnje i potencijalno ulaganje u Novi Pazar bile glavne teme sastanka sa privrednicima u dijaspori. U toku radovi na sanaciji slivničke rešetke na raskrsnici ulica Veljka Vlahovića i 1. maja. Za saobraćaj zatvoren samo deo Prvomajske ulice. Radovi na uređenju javnih površina odvijaju se planiranom dinamikom, ocenio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Viševac prilikom obilaska novo izgrađenog platoa kod zgrade Jezero. Posle tri poraza na startu prvenstva, odbojkaški klub Novi Pazar sporazumno raskinuo saradnju sa trenerom Goranom Ilićem. U utorak i dalje sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.